Dobar dan, moje ime je Mirjana Nikolić-Matović i ja ću danas biti vaša nastavnica biologije. Na današnjem času pričat ćemo o virusima i virusnim bolestima i o imunitetu. Vidjet ćemo kako virusi izazivaju virusne bolesti, na koje načine se ove bolesti prenose, šta je imunitet i koje vrste imuniteta postoje. Ali pre nego što se pozabavimo ovom temom, hajde da se podsjetimo gradiva iz petog razreda koje ste učili o virusima. Pokušajte da odgovorite na pitanja. Zašto su virusi na granici živog i neživog? Zašto virusi nisu na drvetu života? Virusi napadaju sve organizme. Smatra se da ih ima nekoliko miliona vrsta. Razlikuju se po obliku i veličini, ali bez obzira na to, svi virusi imaju neke zajedničke karakteristike. Virusi nemaju ćeliju. U njihovoj građi ne možemo uočiti ćelijsku membranu, citoplazmu, organele i jedro. Imaju samo virusni omotač, unutar kog je spakovan nasljedni materijal. Virusi ne obavljaju životne procese osim procesa razmnožavanja, a to mogu da čine jedino ako uđu u neku živu ćeliju. Virusi su veoma sitni i mogu se vidjeti jedino uz pomoć mikroskopa. Kolika je njihova veličina u odnosu na neke jednoćelijske organizme ili ćelije višećelijskih organizama, pogledat ćemo u narednom videomaterijalu. Ovo je virus prehlade. Ovo je virus dečije paralize. Virus gripa, virus besnila, a ovo je bakteriofag, virus koji napada bakterije, virus malih boginja. Bakterija stafilokoka, bakterija mlečno-kiselinskog vrenja, bakterija Escherichia coli. Crveno krvno zrnce. Pekarski kvasac. Ćelija kože. Spermatozoid. Zrno polena. Nervna ćelija, jajna ćelija, bičar zelena euglena, silikatna alga diatomea, paramecium, ameba, grinja i jajna ćelija žabe. Kako se virusi razmnožavaju? Proces razmnožavanja virusa prikazan je na ovoj slici. Da bi virus ušao u ćeliju, mora prvo da se pričvrsti za njenu membranu, a to čini uz pomoć izraštaja koji se nalaze na njegovom omotaču. Kad se virus pričvrsti za membranu ćelije, u nju ubacuje svoj genetički materijal. Ćelija obavlja i dalje svoje životne funkcije, ali sada ima jednu dodatnu, a to je da proizvodi nove viruse. Kada se u ćeliji stvori dovoljan broj virusa, oni napuštaju ćeliju i napadaju, odnosno inficiraju nove ćelije, tako da na taj način izazivaju bolest, a ćelija iz koje su izašli propada i umire. Dakle, virusna infekcija je proces tokom koga virus napada ćelije i umnožava se. Ukoliko se desi da se virusna bolest proširi na veći broj jedinki jedne populacije, govorimo o epidemiji. A ako se virusna bolest proširi tako da zahvati veliko geografsko područje ili čitav svijet, onda govorimo o pandemiji. Virusne bolesti se mogu prenositi na više načina. Kapljičnim putem, prljavim rukama i predmetima, polnim putem i preko krvi.
Kapljičnim putem prenose se bolesti kao što su prehlada i grip i COVID-19. Prenose se na taj način što zaražena osoba kašlje ili kija i tom prilikom izbacuje veliki broj kapljica pljuvačke. U kapljicama se nalaze virusi izazivači ovih bolesti. Ako zdrava osoba udahne sa vazduhom i kapljice pljuvačke, udahnuće i viruse i zaraziti se. Virusi dakle preko sluzokože nosa, ždrela, sinusa i bronhija ulaze u organizam i izazivaju bolest. Pošto se ove bolesti prenose vrlo brzo, neophodno je poštovati određene mere prevencije. Nosite masku. Maska mora da prijanja na lice, da pokriva nos i usta. Ne dodirujte lice neopranim rukama, a naročito oči, usta i nos, jer su to potencijalna mesta ulaska virusa u naš organizam. Prilikom kašljanja ili kijanja koristite maramicu ili unutrašnju stranu lakta. Ruke perite vodom i sapunom najmanje 20 sekundi. Dezinfikujte i očistite predmete koje ljudi često dodiruju. Ostanite kod kuće kada ste bolesni. Izbjegavajte blizak kontakt sa ljudima koji su bolesni, kijaju ili kašlju. Izbjegavajte rukovanje, grljenje i ljubljenje prilikom pozdravljanja. Prljavim rukama prenose se bolesti kao što je hepatitis A, odnosno žutica, i ona zbog načina svog prenošenja zove se još i bolest prljavih ruku. Virus napada ćelije jetre, a jedan od simptoma su žute beonjače po kojima je ova bolest dobila ime. Bolest se prenosi tako što obolela osoba nakon upotrebe toaleta ne opere ruke, a onda preko ruku virus prenese na predmete kao što su maramice, peškiri, pribor za jelo, odeća ili igračke. Ako zdrav čovjek upotrebljava te predmete, vrlo lako se zarazi ovim virusom. Putem krvi prenose se bolesti kao što su hepatitis C i sida. One se primarno prenose putem krvi, a mogući vid prenošenja je i polni proces, pa zato ove bolesti ubrajamo u polno prenosive bolesti. Virus koji izaziva sidu zove se HIV virus, a djeluje tako što uništava leukocite. Pošto su leukociti zaduženi za odbranu našeg organizma od svih bolesti, HIV virus dakle narušava taj odbrambeni sistem, tako da je za obolele ljude od side i najlakša bolest može biti smrtonosna. U većini slučajeva sida je smrtonosna bolest, ali uz prave lekove osobe zaražene HIV-om mogu normalno da žive. Veoma je važno da znamo da se sida ne prenosi rukovanjem ili zagrljajem. Mnogi ljudi iz straha da se ne zaraze ovim virusom izbjegavaju ili izopštavaju iz društva obolele osobe. Zato, upoznavanjem sa načinima prenošenja ovih bolesti, prema obolelim ćemo pokazati humanost, a ne netrpeljivost, o čemu govori i poster na ovoj slici. Kako se onda branimo od bolesti koje izazivaju virusi? Ključnu ulogu u ovom procesu imaju posebne ćelije u našem organizmu koje se zovu leukociti. Kada virus prodre u naše telo, on se za ćelije vezuje preko izraštaja koji se zove antigen. Antigeni su dakle izraštaji na proteinskom omotaču virusa. Kada virus uđe u telo, pod delovanjem antigena, posebne ćelije u našem organizmu leukociti stvaraju antitela. Antitela su proteini koji se vezuju za antigene i blokiraju njihovo kačenje za ćelijsku membranu. Reakcija između antigena i antitela odvija se po principu ključ brava. Dakle, još jednom, leukociti su ćelije koje su zadužene za odbranu organizma od bolesti. Kako se odvija interakcija između antigena i antitela, pogledat ćemo u sljedećem video materijalu. Putem krvi virus je ušao u naše telo, a ovo su izraštaji na njegovom omotaču preko kojih se on vezuje za ćelijsku membranu, dakle antigeni.
U prisustvu virusa leukociti stvaraju antitela koja se kače za antigene i onemogućavaju da se virus veže za ćelijsku membranu. Posebna vrsta leukocita obuhvata virus, uvlači u sebe, svari ga i uništava. Leukociti su ćelije kojih ima u krvotoku, ali ima ih i u limfotoku. Limfotok je poseban sistem organa koga čine limfa, limfni sudovi, limfne žlezde i limfni organi. Limfa je telesna tečnost koja se sastoji od tečnog dela sličnog krvnoj plazmi i posebne vrste leukocita koji se zovu limfociti. Ona teče kroz limfne sudove, na slici su oni prikazani zelenom bojom. Limfni sudovi su razgranati po celom telu i po građi podsjećaju na vene. Sa unutrašnje strane imaju zalistke koje omogućavaju da limfa teče uvek u istom smeru. Limfni sudovi su povezani sa krvnim sudovima i u blizini srca limfni sudovi se ulivaju u krvotok. Limfa nastaje tako što se iz krvi kroz zidove kapilara filtrira krvna plazma i leukociti. Krvna plazma sa sobom nosi kiseonik i hranjive supstance koje su potrebne ćelijama. Najveći deo krvne plazme se vrati u krv, tačnije u krvne sudove. Međutim, jedan deo krvne plazme zaostaje između ćelija i taj višak telesne tečnosti prikupljaju limfni sudovi koji ga potom vraćaju u krvotok. Na ovaj način limfotok ostvaruje svoju osnovnu ulogu, a to je da sprečava neravnotežu tečnosti u telu koja bi mogla dovesti do smrti. Svoju drugu ulogu limfotok obavlja zahvaljujući limfnim žlezdama i limfnim organima. U limfnim žlezdama i limfnim organima stvara se posebna vrsta leukocita koji se zovu limfociti. Limfne žlezde nalaze se duž limfnih sudova, podsjećaju na čvorove, pa se zato i zovu limfni čvorovi. Naročito su brojne na vratu, pod pazuhom, na preponama, u tankom crevu. U limfne čvorove spadaju i krajnici. Limfni organ je slezina. Nalazi se sa leve strane želuca i ima nekoliko uloga. Ona je rezervoar krvi bogate kiseonikom. U njoj se razgrađuju istrošena crvena krvna zrnca, ali isto tako slezina prečišćava krv od bakterija, virusa i drugih izazivača bolesti. Dakle, stvaranjem limfocita, limfni sistem obavlja svoju drugu ulogu, a to jest da štiti telo od infekcija. Kada se u organizmu stvori dovoljno antitela, kažemo da imamo imunitet. Imunitet je sposobnost organizma da se odbrani od različitih mikroorganizama ili bilo kojih stranih tela. Imunitet možemo podeliti na prirodni i veštački. Prirodni imunitet nastaje prirodnim putem u organizmu, a za veštački imunitet zaslužni su lekari. Svaki od njih može biti aktivan i pasivan. Aktivan imunitet nastaje kada se telo samo aktivira pod delovanjem antigena da stvara antitelo. A pasivan imunitet nastaje kada organizam dobija gotova antitela iz nekog izvora. I još jednom o vrstama imuniteta. Dakle, imunitet može biti prirodni, aktivan. Nastaje u slučaju kada se pod delovanjem antigena u organizmu stvaraju antitela. Prirodni pasivan imunitet nastaje kada organizam dobija gotova antitela iz nekog prirodnog izvora. Takav je slučaj kod beba koje dobijaju antitela od majke preko placente ili preko mleka dok doje. Veštački aktivan imunitet postiže se vakcinacijom, a veštački pasivan imunitet postiže se davanjem seruma. Serumi se proizvode u laboratorijama i u njima se nalaze gotova antitela od nekog drugog čoveka ili pak životinja. Šta su vakcine? Vakcine se daju zdravim osobama zarezivanjem kože na usta ili ubrizgavanjem pod kožu. One su vrlo važne jer sprečavaju nastanak i širenje bolesti kao što su difterija, tetanus, veliki kašalj, dečija paraliza ili tuberkuloza.
Vakcinacija protiv bolesti obavlja se u određenom starosnom dobu i obavezna je. Kako rade vakcine? Oslabljeni ili mrtvi virusi se daju pacijentu najčešće injekcijom. Ovi virusi, tačnije antigeni, su oslabljeni tako da ne mogu da izazovu bolest, ali još uvijek mogu da podstaknu telo da stvara antitela. Bela krvna zrnca proizvode antitela kako bi pobedila bolest. I ukoliko se pacijent kasnije razboli, antitela neutrališu virus. Kada govorimo o lečenju virusnih bolesti, moramo istaći značaj prevencije, odnosno one mere koje preduzimamo da do bolesti ne bi došlo. To su pre svega vakcinacija ili jačanje imuniteta kako bi se izborio sa mikroorganizmima. Kod lečenja bakterijskih bolesti situacija je poznata. Lekovi za bakterijske bolesti postoje, to su antibiotici, i oni otklanjaju uzrok bolesti, odnosno uništavaju bakterije. Međutim, kod lečenja virusnih bolesti moramo reći da ovi lekovi otklanjaju simptome, tačnije posljedice, ali ne i uzrok bolesti. Znači, oni ne uništavaju viruse. Hajde sada da vidimo kako i koliko ste razumjeli ovu lekciju. To ćemo uraditi rešavanjem zadataka. Prvi zadatak. Poveži pojmove sa objašnjenjem upisivanjem slova na linije. Objašnjenja su sljedeća. A. Zaraza je raširena na velikom području ili u celom svijetu. B. Virus ili bakterija se nalaze u organizmu i umnožavaju se. V. Zarazno oboljenje se pojavilo kod većeg broja jedinki jedne populacije. A pojmovi koje treba pridružiti ovim objašnjenjima su infekcija, epidemija, pandemija. Slovo B treba upisati ispred pojma infekcija, jer to znači da virus ili bakterija se nalaze u organizmu i umnožavaju se. Ispred pojma epidemija upisujemo slovo V. To je pojava da zarazno oboljenje se pojavilo kod većeg broja jedinki jedne populacije. I ispred pojma pandemija upisujemo slovo A, što znači da je zaraza raširena na velikom području ili u celom svetu. Drugi zadatak. Na liniji ispred rečenica upiši brojeve od 1 do 4 tako da dobiješ tačan redoslijed faza u razmnožavanju virusa. Rečenice su sljedeće. Ćelija stvara delove virusa. Virus ubacuje svoj genetički materijal u ćeliju. Virus se kači za ćelijsku membranu i novostvoreni virusi napuštaju ćeliju i inficiraju druge ćelije. Prva faza u procesu razmnožavanja virusa jeste da se virus kači za ćelijsku membranu. Zatim, virus ubacuje svoj genetički materijal u ćeliju. Ćelija stvara delove virusa i novostvoreni virusi napuštaju ćeliju i inficiraju druge ćelije. Treći zadatak. Koji deo procesa razmnožavanja virusa je prikazan na slici? Zaokruži slovo ispred tačnog odgovora. Ponuđeni odgovori su: virusi napuštaju ćeliju u kojoj su nastali. Prikazano je nastajanje virusa u ćeliji domaćina. Virusi prenose nasljedni materijal u ćeliju i prikazano je umnožavanje nasljednog materijala virusa. Tačan odgovor je pod A. Virusi napuštaju ćeliju u kojoj su nastali, pri tome napadaju, odnosno inficiraju druge ćelije, a ćelija iz koje su izašli propada i umire. Četvrti zadatak. Poveži put prenošenja sa odgovarajućom bolesti, tako što ćeš slova ispred načina prenošenja upisati u polja ispred naziva bolesti. Napomena, jedno slovo je suvišno. Putevi prenošenja koji su dati su sljedeći: polni put, prljavim rukama, kapljični put i vakcinacija, a bolesti su hepatitis C, COVID-19 i žutica.
Ispred hepatitis C upisujemo slovo A. To je bolest koja se prenosi polnim putem. U polje ispred bolesti COVID-19 upisujemo slovo V jer se prenosi kapljičnim putem. U polje ispred žutice upisujemo slovo B jer je to bolest koja se prenosi prljavim rukama. Slovo G je suvišno jer vakcinacija nije način prenošenja virusnih bolesti. Peti zadatak. Podvuci pogrešne reči u tekstu, a zatim ih zamijeni odgovarajućim rečima tako da rečenice budu tačne. Tekst glasi: SIDA je virusna bolest koja se prenosi kapljičnim putem. Virus HIV uništava trombocite i tako slabi imunitet organizma. Za osobu koja ima SIDU, samo najteže bolesti mogu biti opasne po život. U tekstu treba podvući reči kapljičnim, trombocite, najteže. Reč kapljičnim treba zameniti reči u polnim, reč trombocite treba zameniti reči u leukocite i reč najteže treba zameniti reči u najlakše. Tako da ispravan tekst glasi: SIDA je virusna bolest koja se prenosi polnim putem. Virus HIV uništava leukocite i tako slabi imunitet tog organizma. Za osobu koja ima SIDU i najlakše bolesti mogu biti opasne po život. Šesti zadatak. Pored svake tvrdnje zaokruži slovo T ako je tačna, a N ako nije tačna. Tvrdnje su sljedeće. Prilikom virusne infekcije naša bela krvna zrnca stvaraju antigene. Limfociti su vrsta belih krvnih zrnaca. Limfotok je povezan sa krvotokom. Jedina uloga limfotoka je odbrana organizma od infekcija. Slezina je limfni organ. Prva tvrdnja, prilikom virusne infekcije naša bela krvna zrnca stvaraju antigene, je netačna. Naša bela krvna zrnca ne stvaraju antigene, već stvaraju antitela. Druga tvrdnja, limfociti su vrsta belih krvnih zrnaca, je tačna. Limfociti jesu vrsta belih krvnih zrnaca koje nastaju u limfnom sistemu. Limfotok je povezan sa krvotokom. Ova tvrdnja je tačna. Limfotok i krvotok su povezani i u blizini srca limfni sudovi se ulivaju u krvotok. Jedina uloga limfotoka je odbrana od organizma od infekcija. Ova tvrdnja je netačna. Limfotok, osim odbrane organizma od infekcija, ima još jednu izuzetno važnu ulogu, a to je održavanje ravnoteže tečnosti u telu. Slezina je limfni organ. Ova tvrdnja je tačna. Slezina jeste limfni organ koji pripada limfnom sistemu, a nalazi se sa leve strane želuca. Sedmi zadatak. Posmatraj sliku i odgovori na zahtjeve. Pod A. Na slici strelicom obeleži antigen, antitelo i leukocit. Antigen je izraštaj na proteinskom omotaču virusa uz pomoć koga se virus vezuje za ćelijsku membranu. Antitela su belančevine koje stvaraju leukociti, a leukociti su ćelije koje imaju osnovnu ulogu u odbrani organizma od izazivača bolesti. Pod B. Kada prikazani proces postoji tada, je organizam oboleo. B. Organizam se bori protiv bolesti. V. Organizam nema mehanizam za borbu protiv bolesti. Odgovor je pod B. Organizam se bori protiv bolesti jer vidimo na slici da se stvaraju antitela koja blokiraju aktivnost antigena. I osmi zadatak. U prazna polja tabele upiši znak plus kod imuniteta koji nastaje u opisanoj situaciji. U svaku kolonu može se upisati samo jedan znak plus. Date su sljedeće situacije. Maja je prelažala ovčije boginje. Preko placente beba dobija antitela od majke. Svako po rođenju dobija BCG vakcinu. Nakon što ga ujeo pas,
Marko je dobio serum protiv besnila. Kada kažemo da je Maja preležala ovčje boginje, kod nje je formiran prirodni aktivni imunitet. Dakle, telo se aktiviralo da stvori antitela, na taj način je imunitet stvoren prirodnim putem. Preko placente beba dobija antitela od majke. U pitanju je prirodni pasivni imunitet. Imunitet je pasivan jer beba dobija gotova antitela, a prirodni je zato što su tela iz prirodnog izvora. Svako po rođenju dobija BCG vakcinu. U pitanju je veštački aktivni imunitet. Aktivan je jer se telo aktivira pod delovanjem antigena da stvori antitela, a veštački je zato što koristimo vakcinu. Nakon što ga je ujeo pas, Marko je dobio serum protiv besnila. Ovdje je u pitanju veštački pasivan imunitet. Pasivan je jer je Marko dobio gotova antitela preko seruma, a veštački jer se koriste serumi koji su proizvedeni u laboratoriji. Nadam se da vam zadaci nisu bili teški i da ste ih uspješno rešili. A sada, uz korištenje mape lekcije, hajde da još jednom ponovimo ono o čemu smo pričali tokom ovog časa. Na početku smo govorili o virusima i načinu njihovog razmnožavanja. Virusi se razmnožavaju tako što ubacuju genetički materijal u ćeliju i daju uputstvo za stvaranje novih virusa. Kada se virusi umnožavaju u ćeliji, kažemo da je došlo do infekcije, a potom i do virusnih bolesti. Ukoliko se virusna bolest prenese na veći broj jedinki u populaciji, govorimo o epidemiji, a ako se raširi na veće geografsko područje ili čitav svet, govorimo o pandemiji. Virusne bolesti se mogu prenositi na više načina, kaplično, prljavim rukama, polnim putem i putem krvi. Na proteinskom omotaču virusa postoje izraštaji koji se zovu antigeni, a pod utjecajem antigena stvaraju se antitela. Antitela nastaju u posebnim ćelijama koje se zovu leukociti. Leukociti se nalaze u krvotoku, ali i u limfotoku. Limfotok je sistem organa koga sačinjavaju limfa, limfni sudovi, limfne žlezde i limfni organi. Kada leukociti stvore dovoljnu količinu antitela, nastao je imunitet. Imunitet može biti prirodni i veštački, a svaki od njih aktivan i pasivan. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.